Dobar dan, poštovani gledaoci. Oblačnost sa severozapada prošle noći i tokom pre podneva stigla je do naše zemlje i donela većini mesta kišu. Ovako je bilo u proteklom satu. Temperatura je značajno pala u odnosu na prethodne dane. Prema merenjima iz prethodnih sati, najsvežije je na zapadu zemlje. U Loznici samo 10 stepeni, u isto vreme u Nišu živa u termometru je na 20. podeljku Celzijusove skale. Do kraja dana zadržava se oblačnost iznad Balkanskog poluostrva i naše zemlje. Biće povremeno kiše, a na višim planinama iznad 1000 metara moguće i slab sneg. Temperature će biti u daljem padu jer se nastavlja prodor veoma hladnog vazduha sa severa Evrope prema Balkanskom poluostrvu. Drugog dana vikenda 2-3 stepena toplije. Njime iz prethodnog sata u Beogradu je temperatura 11 stepeni. Relativna vlažnost vazduha 93%, vazdušni pritisak je 999 milibara i duva severozapadni vetar brzinom od 10 km na čas. Do kraja dana u Beogradu oblačno, povremeno s kišom. Krajem dana očekuje se postepeno razvedravanje. Najviša dnevna temperatura 12 stepeni. Na području Novog Sada takođe povremeno kiša. Najviša dnevna temperatura 10 stepeni i tamo u poslepodnevnim satima delimično razvedravanje. U Kragujevcu najviša dnevna temperatura 12 stepeni. U Nišu videli smo u prepodnevnim satima živo u termometru dostigla je 20. podeljak na Celzijusovoj skali. U narednim satima temperatura u padu, oko 14 stepeni. U Prištini kišovi to s temperaturom do 12 stepeni. Da vidimo kakvo nas vreme očekuje narednih dana. Do sada je najviše kiše palo na krajnjem severu zemlje u Vojvodini oko 10 litara po kvadratnom metru. Kiše će biti i u narednim satima, a za drugi dan vikenda prognostičari obećavaju suvo vreme. Poštovani gledaoci, hvala vam na pažnji. 9 milibara i duva severozapadni vetar brzinom od 10 km na čas. Do kraja dana u Beogradu oblačno, povremeno s kišom. Krajem dana očekuje se postepeno razvedravanje. Najviša dnevna temperatura 12 stepeni. Na području Novog Sada takođe povremeno kiša. Najviša dnevna temperatura 10 stepeni. Dobar dan, poštovani gledaoci. Oblačnost sa severozapada prošle noći i tokom pre podneva stigla je do naše zemlje i donela većini mesta kišu. Ovako je bilo u proteklom satu. Temperatura je značajno pala u odnosu na prethodne dane. Prema merenjima iz prethodnih sati, najsvežije je na zapadu i tamo u poslepodnevnim satima delimično razvedravanje. U Kragujevcu najviša dnevna temperatura 12 stepeni. U Nišu, videli smo u prepodnevnim satima, živo u termometru dostigla je 20. podeljak na Celzijusovoj skali. U narednim satima temperatura u padu, oko 14 stepeni. U Prištini kišovito s temperaturom zemlje. U Loznici samo 10 stepeni. U isto vreme u Nišu živo u termometru je na 20. podeljku Celzijusove skale. Do kraja dana zadržava se oblačnost iznad Balkanskog poluostrva i naše zemlje. Biće povremeno kiše, a na višim planinama iznad 1000 metara moguće i slab sneg. Temperature će biti u daljem padu jer se nastavlja prodor veoma hladnog vazduha sa severa Evrope prema Balkanskom poluostrvu. Drugog dana vikenda 2-3 stepena toplije. Njime iz prethodnog sata u Beogradu je temperatura 11 stepeni. Relativna vlažnost vazduha 93%, vazdušni pritisak je 990.